Dobar dan, pratite Federaciju danas. MMF je odgodio produženje aranžmana sa našom zemljom vrijednog 550 miliona eura. Razlog je to što pismo namjere nisu potpisali federalni premijer Fadil Novalić i predsjedavajući vijeće ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Danas je istekao rok za slanje pisma namjere prema MMF-u, koje je usaglašeno 24. maja između MMF-a i BiH. Pisma namjere nisu potpisali federalni premijer i predsjedavajući savjeta ministara BiH, pa, bar za sada, od 550 miliona evra koje je MMF trebao posuditi BiH, nema ništa. Zbog odgađanja u potpisivanju pisma namjere, sastanak izvršnog odbora MMF-a na kojem se trebao razmatrati zahtjev vlasti za odobravanje proširenog aranžmana se mora odložiti do daljnjeg. A razlog za nepotpisivanje pisma namjere je odgovor na nedavno odbijanje SSP-a od manjeg BH entiteta. Iz federalne vlade kažu da je novac MMF-a usmjeren za strukturno prilagođavanje, a to je nemoguće jer je put BiH ka EU u blokadi, pa novac BiH po tom osnovu nije ni potreban. Mi smo ubjeđeni da ćemo imati aranžman sa MMF-om, međutim sad trenutno, ponovo ponavljam, nisu se stekli uslovi da 15. jula odbor izvršnih direktora MMF-a razmatra mogućnost odobravanja tog aranžmana. Aranžman s MMF-om, poručuju iz vlade, nije bitan samo zbog finansijskih sredstava, već i zbog tehničke pomoći u provođenju reformi, među kojima je i reformska agenda, ali i privlačenje investitora. Dok se novonastala situacija ne riješi, u vladi traže nova rješenja. 312 miliona u budžetu za 2016. godinu je predviđeno kroz strano finansiranje, sad ćemo to prebaciti na domaće zaduženje. Željka Cvijanović, premijerka RS-a, u saopštenju za medije navela je kako će vlada tog entiteta novac koji je trebao stići od MMF-a obezbijediti iz drugih izvora. Za nju je nejasno zašto su Novalić i Zvizdić uopšte vodili pregovore, pa odbili potpisati pismo namjere. Bez kredita MMF-a oba entiteta u Bosni i Hercegovini mogla bi doći u kritičnu situaciju, kazao je ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović. Navode da se takva odluka MMF-a vezuje sa adaptacijom SSP-a, nazvao je špekulacijama. Inače, Šarović se sastao sa Rasimom Ljajićem, ministrom trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije. Zaključili su da trgovinska razmjena dviju zemalja bilježi uzlaznu putanju, ali da i dalje postoje brojna otvorena pitanja koja treba riješiti što prije. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o korištenju akumuliranog viška prihoda nad rashodima Regulatorne agencije za komunikacije Bosne i Hercegovine u ukupnom iznosu od 14 252 000 maraka. 12 miliona maraka bit će usmjereno za projekat digitalizacije javnih radiotelevizijskih servisa Bosne i Hercegovine, a 1 452 000 maraka za podršku razvoju i unapređenju sektora komunikacija i emitiranja u Bosni i Hercegovini. Porezna uprava Federacije, uprkos brojnim apelima, neće promijeniti odluku kojom je Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru i Regionalnom medicinskom centru dr. Safet Mujić ograničila pristup računima. Poručuju i dalje mogu pružati usluge, ali ne smiju biti rastrošni. Blokada računa mostarskim bolnicama tek je početak. Porezna uprava Federacije neće odustati od donesene odluke, a i drugi porezni dužnici ubrzo će se suočiti sa istim mjerama. Ipak tvrde iz Porezne uprave Federacije to ne znači da ne mogu nastaviti pružanje usluga, već da plate mogu isplaćivati samo uz doprinose, a novac moraju usmjeriti na osnovne troškove. Može se zaključiti da je njima iz poniženja da u poreznu upravu nose račune i specifikacije da im se odobri plaćanje troškova koji su vezani za njihovo poslovanje. A ja njih pitam, je li iz poniženja da imamo penzionere kojima se ne isplaćuje plaća? Jesu oni u poniženom ili podređenom položaju? Duga je lista poreznih dužnika. Samo u proteklih 7 dana Porezna uprava Federacije izdala je rješenja za ograničavanje pristupa računima čak 68 firmi. Među njima su i Željeznice Federacije te GRAS iz kojeg su i ranije upozoravali na moguće proteste. Ali rješenje, tvrde u Federalnoj poreznoj upravi, vrlo je i jednostavno. Platite dug. Ako ne možete uplatiti dug, zaključite sporazum sa Poreznom upravom o odgođenom plaćanju i plaćanju na rate. Ako nećete to, izborite se za nova zakonska rješenja kojima ćemo riješiti pitanje plaćanja ovog duga. Među poreznim dužnicima su i 5 rudnika u Federaciji čiji je dug viši od 300 miliona maraka. Njihovi predstavnici danas su pokušali pronaći rješenje kako bi se vratio dug. Iako se slažu sa poduzetim mjerama, poručuju da neće prihvatiti ispunjavanje zakonskih obaveza putem smanjenja ličnih dohodaka radnika.
Hasi Bijelić, vlasnik benzinske pumpe Umax Grupi i Emir Šarić, vlasnik studentskog hotela Emiran, uhapšeni su jutros u akciji Sipe po nalogu kantonalnog suda i tužilaštva u Sarajevu. Osumnjičenima se na teret stavlja da su u periodu od 2010. godine do danas utajili više od 3 miliona konvertibilnih maraka, te izbjegavali plaćanje na dodatak od prihoda. Novac je uplaćivan na njihove devizne račune u više banaka, te korišten u privatne svrhe pri kupovini nekretnina i automobila na teritoriji Federacije BiH. Terete se da se u periodu od 2010. godine pa do lišenja slobode je utajili preko 3 miliona maraka, tako što su izbjegli plaćanje poreza na dohodak od prihoda koji su stekli zastupanjem kompanije Special Security Vehicle Trading iz Dubaja. Novac je uplaćivan na njihove devizne račune kod više komercijalnih banaka. Novac su koristili u privatne svrhe, između ostalog na kupovinu automobila i nekretnina na području Federacije. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak nakon povratka sa samita lidera zemalja Zapadnog Balkana u Parizu rekao je da rezultat glasanja u Velikoj Britaniji neće imati utjecaj na proces proširenja Evropske unije. Govorilo se o razvoju dobrosusjedskih odnosa te formiranju regionalnog centra za mlade koji će poboljšati stanje ove populacije u Bosni i Hercegovini. Ključni razlog nedavne odluke Ministarstva vanjskih poslova vezane za godišnjicu genocida u Srebrenici, Crnadak obrazlaže stavom organizacionog odbora da je dolazak premijeru Srbije Aleksandru Vučiću na ovaj događaj zabranjen. Da ja zabranjujem ljudima da učestvuju u tom događaju. To apsolutno nije tačno. Dakle, svako od pripadnika Ministarstva inostranih poslova ko želi da bude 11. jula na ovoj komemoraciji, naravno da ima pravo da ide i nikad mi ne palo na pamet da takvu stvar branim. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine i vlade Federacije BiH su donijeli odluku kojom se 11. juli 2016. godine, dan sjećanja na genocid u Srebrenici, proglašava danom žalosti na teritoriji Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine. A grupa maratonaca koji su u okviru petog po redu ultramaratona krenuli juče iz Vukovara na marš mira prema Srebrenici povodom 21. godišnjice genocida, stigli su danas popodne u Brčko. Ultramaratonci će od Vukovara do Srebrenice pretrčati ukupno 227 kilometara. Na taj način žele odati počast stradalim građanima Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Jedina poruka koju imamo to je poruka mira, ljubavi, zajedništva, da spojimo dva najveća stratišta u Evropi u zadnjih godina, Ovčaru i Srebrenicu. Ne trčimo za Bošnjake, ne trčimo za Hrvati, ne trčimo za Srbe, nego trčimo za sve one koji su poginuli i stradali na ovim prostorima. Znači, to nam je cilj. Maratonci ujutro kreću prema Bijeljini i Janji, a nakon toga i prema krajnjem odredištu Srebrenici, gdje će se 11. jula pokloniti žrtvama genocida. Organizator ultramaratona je Vijeće Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba u saradnji sa Udrugom Bošnjaka branitelja Domovinskog rata Hrvatske, a pokrovitelji su hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, predsjedavajući predsjedništva BiH Izetbegović te gradonačelnik Zagreba Milan Bandić. A u maršu mira će u nastavku i kolege iz Tuzle. Mirela, dobar ti dan. Kako teku pripreme za marš mira? Zna li se koliko će biti učesnika? Najprije dobar dan, Adnana, tebi i našim gledateljima. Obavljene su i posljednje pripreme za marš mira 2016. koji sutra ujutru kreće iz Nezuka. Više hiljada osoba se prijavilo za učešće u ovom protestnom pohodu kako bi odali počast nevino stradalim Srebreničanima. Marš mira je dio obilježavanja godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici 1995. godine. A ovog 11. jula u Potočarima će biti obavljen ukop 127 identificiranih žrtava. Prvi učesnici ovogodišnjeg Marša mira već su pristigli u Nezuk, odakle će sutra ujutro krenuti trasom Smrti slobode. Do sada je evidentirano oko 3600 učesnika, a procjena je da će ih biti više od 5000. Idemo od Nezuka do Lipća gdje nam je prvi kamp, onda sljedeći dan idemo od Lipća na Mravinjce, na Mravinjce nam ponovo je noćenje i 10. od
oko 17 sati bi trebalo da uđe u memorialni centar. Prije kretanja kolone, vođe grupa su dužne preuzeti akreditacije za učesnike, od kojih se očekuje pojedinačna odgovornost za ponašanje. Kolona učesnika u periodu od 3 dana preći će put dug oko 110 km da bi došlo do Potočara. Učesnici po završetku marša imaju priliku prisustvovati komemoraciji i učestvovati u obavljanju dženaze i ukopu identifikovanih žrtava genocida, pronađenih u nekoj od masovnih grobnica s lokaliteta kojima su i sami prolazili u sklopu planirane maršute. Samo nam je bitna ta politička bezbjednostna situacija koja nije dobra i ja hoću da kažem ovom prilikom da odgovornost za sigurnost i bezbjednost redara snose policijske agencije na čijoj teritoriji se to dešava. Također sve je spremno za ovogodišnju dženazu i ukop novih identifikovanih žrtava genocida. Mi možemo samo da pozovemo ljude da svoje ponašanje prilagode događaju, da shvatimo da je to ipak dženaza za 127 žrtava koje ćemo ove godine kopati i komemoracija sjećanja na sve žrtve genocida iz 95. godine. I ove godine Marš mira kao i komemoraciju u Potočarima osiguravaće veliki broj policijskih snaga. A za sutra su ispred kantonalnog ministarstva financija u Tuzli nezaposlene porodilje ponovno najavile mirne proteste. Traže da im vlada isplati dječji dodatak za koji duguje za 10 mjeseci. S druge strane, vlada se pravda da nema dovoljno novca za najugroženije socijalne kategorije. Budžetski deficit je prepreka samo onda kada se treba pomoći siromašnim, a ne onda kada se financira preglomazni administrativni aparat. U situaciji kada prijeti bijela kuga, vlada Tuzlanskog kantona niti potiče natalitet, niti redovno isplaćuje dječji dohodak od 20 maraka. Oko 1500 korisnika nije primilo dječji dodatak za 10 mjeseci. Porodice koje bukvalno od toga žive, čak ne mogu o tome ni razgovarati sa premijerom Begom Gutićem. Bili smo kod premijera, premijer nas nije htio primiti. Pa kao bio je na sastanku. Za njihova primanja ima, a za našu djecu nema. Stvarno mizerno i žalosno da naša djeca na kantonu primaju 20 maraka. I to, znači isplate nisu redovne. Ja samo pitam gospodu, da li oni mogu živjeti sa tih 20 maraka, ne 20, nego 17? Banke uzimaju 3 marke. Za te namjene kantonalna vlada mjesečno treba izdvojiti oko pola miliona maraka. No samo za djecu nedostaje novca u budžetskoj kasi. Slažem se da je situacija teška i da je riječ o, da kažem, socijalno ranjivoj kategoriji i nečemu što ne bi trebalo da trpi. Ali zato predsjednik Skupštine Senad Alić nije morao da trpi. Luksuzna limuzina iz kantonalnog budžeta je plaćena 50.000 maraka. Premijerov prijatelj, koji se bavi prijevozom uglja, bez problema je dobio grant od 23.000 maraka. Novac je dijeljen i za muzički koncert, a 3.000 maraka iz budžetske kase je otišlo za organizaciju malonogometnog turnira u Banovićima. Međutim, novca za djecu nema. Može se na puno stvari ukazati da su mogle biti potrošene na drugi način, odnosno da su mogle biti usmjerene za dječje dodatke, a ne u druge stvari. Od ovoga koncerta Bijelog dugmeta, koji je komercijalni koncert, do pomaganja određenim sportskim društvima, udruženjima koja su, kako da kažem, lokalnog značaja. I najugroženiji građani koji bez narodne kuhinje ne bi mogli živjeti, moraju se strpjeti, reducirati obroke, jer vlada prvo mora platiti oko 400.000 maraka političkim strankama, pa tek onda razmotriti da li je u budžetskoj kasi ostalo nešto novca za narodnu kuhinju kojoj duguju oko 200.000 maraka. Adnana, toliko za danas iz Tuzlanskog ITC-a. Doviđenja. Mirela, hvala za danas i doviđenja. 13 BH studenata od jeseni ove godine studirat će na prestižnim univerzitetima u Francuskoj, nakon što su ispunili stroge kriterije za dobijanje stipendije za postdiplomske i doktorske studije. U Francuskoj studira 166 studenata iz Bosne i Hercegovine. Najviše njih se odlučilo na studije iz oblasti društvenih nauka i jezika. Stipendija mi mnogo znači jer mi je omogućila samo studiranje. Ja sam prvobitno bio primljen na univerzitet, ali su troškovi života u Francuskoj jako visoki, tako da bez stipendije to ne bi mogao
pokriti. Iako se veliki broj studenata odlučuje za studiranje u inostranstvu, zbog mogućnosti ostajanka u tim zemljama, francuska veleposlanica u Bosni i Hercegovini kaže da njena zemlja ne želi učestvovati u odljevu mozgova iz neke zemlje. Francuska samo želi u stvari da ti strani studenti ne ostanu nakon studija u njenoj zemlji, nego nakon što su se školovali u tim izvrsnim zaista školama, se vrate u svoje zemlje. Povratak mladih i usavršenih naučnika i stručnjaka sigurno će biti veliki doprinos za bosansko-hercegovačko društvo i ekonomiju. Udruženje Obrazovanje gradi Bosnu i Hercegovinu već dvije decenije bavi se humanitarnim radom. Ljudi koji vode ovo udruženje ulažu veliki trud i energiju da daju samo pozitivno našem društvu, ulagajući najviše u budućnost djece, rekao je prilikom posjete udruženju potpredsjednik Federacije BiH Milan Dunović. U razgovoru sa Jovanom Divjakom rekao je da će dati doprinos i podršku ovom udruženju. Ja sam danas odlučio da posjetim udruženje i gospodina Divjaka i da vidim na koji način i ja kao potpredsjednik federacije mogu pomoći radu udruženja, sve u cilju boljeg obrazovanja naše djece. Naravno, posjeta potpredsjednika mnogo znači jer smatramo da je to moralna podrška koja nam je u posljednje vrijeme veoma potrebna. Aktivisti Zelenog polumjeseca Zeničko-Dobojskog kantona posjetili su mališane koji se nalaze u kantonalnoj bolnici u Zenici. Uz bajramske paketiće sa njima su podijelili i bajramsku radost. Uz pomoć donatora, kojih je nažalost sve manje, humanitarna organizacija Zeleni polumjesec Zeničko-Dobojskog kantona i ove godine bajramskim paketićima obradovala je mališane u kantonalnoj bolnici u Zenici. Paketiće su osim privrednih subjekata donirala i djeca koja su željela obradovati svoje vršnjake. Najdraža mi je igračka. Mislim, ne znam šta ću da dobijem. Podijeljeno je više od 100 paketića za svu djecu uzrasta od 1 do 14 godina, a koja se nalaze na svim odjelima Zeničke bolnice. Djeca su naša budućnost, djeca su naša snaga. Osim toga, djeca su sa malo zadovoljne i nama je cilj ove posjete da ih obradujemo, da ih razveselimo, da im umjesto suza namaknemo bar jedan osmijeh na licu i time da ispunimo svoju misiju. Svake godine naše djeci podijele paketiće, obraduju ih, dobiju tortu, kolač i zahvalni smo na svemu. Veća važnost ovog čina od podjele bajramskih paketića je izvući djecu iz kreveta, nasmijati ih da bar na trenutak zaborave gdje se nalaze. A bajramski paketići obradovali su i mališane centra Los Rosales. Detaljnije će kolege iz Mostara. Adla, dobar dan. Dobar dan, tako je. Iako su službeno na školskom raspustu, štićenici Centra za djecu i omladinu s posebnim potrebama Los Rosales okupili su se danas u toj školi, a razlog su bajramski paketići koje je za sve štićenike pripremio njemački Merhamet. Izvoli ljubavi, izvoli. Hvala. Neki su odmah zavirili u paketić, drugi su znatiželju potisnuli do dolaska kući. To ću kad uđem u sobu da vidim šta sam dobila. Ima li slatkiša ili čokolada ili ne znam. Bilo je slatkiša, igračaka, ali i korisnog školskog pribora. Paketići su izmamili osmijehe na licima 120 štićenika centra Los Rosales. Svake godine nekako pokušamo te praznike i različite blagdane da uljepšamo djeci. Ove godine po prvi put paketića će podijeliti Merhamet iz Njemačke. Njemački Merhamet s Los Rosalesom sarađuje već godinu dana. Za narednu školsku godinu pripremaju veće zajedničke projekte, a ovi su bajramski paketići samo mali znak pažnje za djecu s teškoćama u razvoju i djecu bez roditeljskog staranja. U stvari to je naš fokus, znači to je sva naša priča Merhameta. Za tu vrstu ljudi, za tu populaciju BiH, jer nama je to jako poznato, ti ljudi ovdje zaboravljeni. Osim za mostarski Los Rosales, Merhamet ovih dana još 500 paketića priprema i za djecu Tuzle, Maglaja, Srebrenice, Visokog Bihaća i Bosanske Krupe. A u Mostaru je održana dvodnevna radionica na kojoj je promovisan IPA Adriatic projekt Adria Welt. Predstavljeni su i postignuti rezultati 5 već završenih IPA Adriatic projekata u kojima je uz Hrvatsku, Italiju, Sloveniju i Albaniju sudjelovala i naša zemlja, a tiču se promocije turizma. Riječ je o projektima Arheos, Adria Cold, Med Pat, Roof of Rock i Art Vision.
Organizator dvodnevne radionice je Razvojna agencija Županije Zapadno-Hercegovačke, a cilj je promocija te širenje stečenog znanja i razmjena ideja koje će doprinijeti različitosti i održivosti turističke ponude Jadransko-Jonskog područja. Radionica je namijenjena prije svega partnerima na projektu, turističkim radnicima, evo kao i svima zainteresiranima koji žele širiti znanja iz ovog područja i bogatstva, promovirati bogatstva ove regije. Kroz ove projekte i radionice želimo promovirati turizam, kulturnu baštinu, ali i proizvodnju autohtone hrane, dakle održivi turizam. U sklopu projekta bit će organizirano i 5 konvencija u 5 različitih zemalja kako bi se potaknule nove aktivnosti vezane za IPA projekte. U susjednoj Hrvatskoj ovi projekti su dali i konkretne rezultate. Osmislili smo tematske staze, biciklističke, konjičke, pješačke, planinarske, avanturističke staze. I istražili smo područje u slivu rijeke Cetine. Sudionici radionice mogli su čuti brojna iskustva kako u domeni turizma, tako i primjerice energetskoj učinkovitosti koja itekako može utjecati na razvoj turističkih potencijala regije. Adnana, bilo bi to sve iz Mostara za danas. Doviđenja. Adla, hvala i doviđenja. I na kraju, evo kako će vrijeme biti narednih dana. Sutra će u Bosni i Hercegovini prevladavati sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Jutarnja temperatura od 10 do 16, na jugu od 19 do 23, a dnevna od 28 do 34 stepena. Za vikend prije podne sunčano i veoma toplo. Poslije podne umjeren razvoj oblačnosti u većem dijelu Bosne može uslobiti lokalne pljuskove. Dnevna temperatura do 35 stepeni. Gledali ste Federaciju danas. Hvala što ste bili sa nama i doviđenja.